Iako je juče iseljen iz baraka nekadašnjeg prvoborca, Vaso Terić kaže da su mu Konstantina Vojnović i Dejan Đukanović sa grupom građana pomogli da uđe u svoj dom. Gorčina od jučerašnjeg događaja nije ga prošla, boli ga nepravda i proganja neizvjesnost. To mi je skratilo život za jedno možda bar 5 godina, zbog nepravde koja ne nešena. Čovjek biti na ulici izbačen bez nekog obezbeđenja, da mu neko ponudi nešto bez primanja, i to ne mogu da shvatim. U pravnoj jednoj državi bilo, našoj je bilo, ne znam kojoj, ovo to niđe ne postoji. Kao bivši radnik prvoborca uselio se u barake kao i ostalih 10 porodica. Firma je otišla po stečaj, osnovana nova koja je prodala zemljište, a stanari su postali višak. Nova firma Subsecurity podnijela je tužbu protiv stanara koji su odgovorili kontratužbom, svi osim Vasa koji nije imao novca da to uradi. 24. aprila, to mi je rođen dan, punim 70 godina. I to mi je čestitka jučer i prekjučer bila da bude 70 godina obačena smetlišta, u nekim pogledima da kažem, to ne mogu da shvatim. Novac je juče prikupljen, pa i Vaso ušao u začarani krug neizvjesne sudbine stanara koji su ogorčeni, povrijeđeni i razočarani nakon jučerašnjeg događaja. Da ispitaju ko je mogao da kupi 6.000 kvadrata u srcu Nikšića, u centru grada, na najljepšem dijelu našeg lijepog grada za 190.000 eura. I zašto ta bivša firma Prvoborac nije došla kod ovih 11 ljudi, pa bi se mi svi promučili i digli po 17-18 hiljada eura. Ne mogu da shvatim, evo je mene 60 godina, da može u ovoj državi da neko tako bude izbačan na jedan ne znam kakav način. Živjeti u jednom prostoru 30 godina i doći neko da odjednom kaže da idemo napolje. Ako mi ne bi stali u njegovu odbranu, šta se mi sutra nadamo drugom, nego ista sudbina će da zadesi i nas. Provjerili smo i šta nadležni iz opštine Nikšić misle o problemima sugrađana, te da li će im pomoći. Kao odgovorna vlast i kao ljudi koji prosto su negdje usmjereni na sve svoje građane, bez obzira na bilo kakvu njihovu pripadnost, ubjeđen sam da će predsjednik Kovačević zajedno sa svojim sekretarima koji su nadležni za rješavanje takvih situacija donijeti adekvatnu odluku koja će biti u pravcu rješenja njihovog statusa. Ovaj 70-godišnjak radi nadničarske poslove i tako preživljava. Pomoć ne traži ni od koga, samo kaže, moli ljude da budu ljudi i da ga puste u miru da proživi ostatak života. 11 porodica u Nikšićkom naselju Rasoci sa neizvjesnošću čeka svoju budućnost. Da li će nadležni imati sluha za njihove probleme, ostaje da vidimo.